Nakon obilaska Naučno-tehnološkog centra NIS Naftagas, premijerka Ana Brnabić podsjetila je da je prioritet vlade Srbije obrazovanje i digitalizacija, da bi Srbija postala konkurentnija. Ulaganje u obrazovanje i u nauku je neophodno, ali pored novca potrebno je i da prosveta sarađuje sa privredom. Posebno mi je drago da sam imala prilike da posetim Naučno-tehnološki centar kompanije NIS, zato što je ovo jedan od tih odličnih primjera kako se sarađuje sa privredom i na podršci našim najpametnijim, najboljim, najtalentovanijim i najvrednijim mladim ljudima, ali i na tome da radimo u istraživanju i razvoju i guramo ne samo NIS napred, već celu ekonomiju Srbije. NIS je od 2009. samo u nauku i obrazovanje uložio preko 600 miliona dinara. Pored toga što daje stipendije za mlade stručnjake i što ulaže u dualno obrazovanje, imaju i program Nove šanse, te je od 2012. samo u Naučno-tehnološkom centru zaposleno više od 50 stručnjaka. Dakle, pomažu vladi Republike Srbije da se mladi vraćaju u zemlju i da ostaju u zemlji, i ono što je važno je da naglasim da ovim stopama mogu da idu i druge kompanije širom Srbije, a važno je i da naš prosvetni sistem sarađuje sa kompanijama kao što je NIS, da imamo ovakvu sinergiju kako bi istraživanje i razvoj doveli nas do toga da Srbija ide brže napred. NIS ulaže značajna sredstva u razvoj Naučno-tehnološkog centra sa ciljem da to postane regionalna baza koja će pratiti potrebe NIS-a, Gazprom Njefta i njegovih ćerki kompanija, kao i pružati usluge trećim licima. Tako je samo u razvoj IT sektora u posljednjih 5 godina uloženo 8 miliona evra. Između ostalog, opremljena je savremena laboratorija za oblast istraživanja i proizvodnje nafte i gasa i nabavljena sofisticirana IT oprema koja omogućava kvalitetnu i brzu obradu velike količine podataka. Želim još jednom da kažem da su inovacije u tehnologiji svuda oko nas i u našoj industriji. Uložili smo dosta u ovaj centar kako bi bio mnogo efikasniji i nastavit ćemo da ulažemo u nove tehnologije kako bismo u Srbiji imali ono što je trenutno najbolje raspoloživo u svetu. Ali hardver i softver i hardver koji nam je također neophodan prate talentovani ljudi koji koriste tu tehnologiju, a to utiče na rast kompanije, a samim tim i ekonomiju Srbije. Naučno-tehnološki centar sarađuje sa domaćim i međunarodnim obrazovnim institucijama, među kojima su Hemijski i Rudarsko-geološki fakultet u Beogradu i Univerzitet Heriot Watt sa sedištem u Edinburgu. Centar ostvaruje i saradnju sa međunarodnim kompanijama kao što su Schlumberger.